Poštovani gledalci televizije 777, pred vama je snimak meča Kadetske lige Crne Gore, prvo kola između Mladosti i Zabila. U sezoni 2014-2015 na televiziji 777 pokušat ćemo svakog vikenda da vas upoznamo sa stanjem u mlađim kategorijama crnogorskog futbala, tako što ćemo ići na utakmice Kadetske i Omladinske lige, zabilježiti sve to što se dešava ili barem sa po jedne utakmice svakog vikenda i na taj način vam dostaviti što više informacija da bi mogli da steknete makar neku sliku o dešavanjima u crnogorskom futbalu, kažem, u mlađim kategorijama. U Kadetskoj ligi Crne Gore i u Omladinskoj ligi Crne Gore ima nekoliko ozbiljnih sastava, nekoliko ozbiljnih timova, igrača koji su već prošli mnoge reprezentativne kategorije, a mi ovog puta startujemo sa snimkom meča između Mladosti i Zabila. Kao što možete da vidite, uslovi za snimanje nisu bili najbolji. Zahvaljujemo se delegatu Zoranu Potpari koji nam je omogućio da kameru unesemo odmah pored terena da bi makar imali neki snimak sa ovog susreta, ali se isto tako nadamo da ćemo imati bolje uslove na ostalim crnogorskim terenima kada se jednostavno, kada ova naša akcija zaživi i kada pojedini klubovi poboljšaju uslove za snimanje. Što se tiče sastava Mladosti i Zabila, igralo se na trening kampu Mladosti u Podgorici na starom aerodromu na takozvanom terenu sa vještačkom travom. Sudija je bio Đorđe Ćalić iz Nikšića, prvi pomoćnik Dimitrije Mrgunović iz Podgorice, drugi Mišo Novaković iz Podgorice, pomenuo sam delegata Zoran Potpara iz Podgorice. Za Mladost na startu sa brojem 1 golman Vojin Pavićević, broj 2 Aleksandar Aco Milić, broj 3 Vuk Dragović, broj 4 Lazar Vujošević, broj 5 Siniša Šunjević, broj 6 Nikola Petrović, broj 7 Vladimir Radonjić, broj 8 Mladen Kontić, broj 9 Lazar Vučinić, broj 10 Vojin Manojlović i broj 11 Marko Miličković. Na klupi su ostali broj 12 Stefan Vlahović, broj 13 Nikola Potpara, broj 14 Lazar Tomić, broj 15 Mirko Jović, broj 16 Lazar Rabrenović, broj 17 Lazar Vučićević, broj 18 Đorđe Spahić, kapitan Mladen Kontić, trener Marko Marković, fizioterapeut Jugoslav Tošković, doktor Vladimir Brajović, a predstavnik kluba Ljubo Đurašković. Za Zabilo koji nastupa u crvenim dresovima, golman je Lazar Radulović, broj 2 je Vuk Leković, broj 3 je Nikola Vukotić, broj 4 Luka Komatina, broj 5 Rade Vojinović, broj 6 Adnan Haverić, broj 7 Vuk Dragutinović, broj 8 Nemanja Nišić, broj 9 Milan Bakić, broj 10 Vuk Burić, broj 11 Gligorije Vujović. Na klupi Filip Maraš sa brojem 13, broj 14 Aleksandar Dabanović, broj 15 Mileta Bulatović, trener Goran Miranović, a predstavnik kluba Rade Stanišić. Gledate uvodne kadrove, videli ste nekoliko pokušaja prije svega za ekipu Mladosti koja je bila dominantna od samog početka. Treba reći da je ekipa Zabila kasnije ušla u trenažni proces, oni jednostavno su se pripremali za Kadetsku ligu srednje regije, ali zato što je Čelik istupio iz prve fudbalske lige, ustupio je njima mjesto u Kadetskoj ligi, tako da je praktično, kao što možete sami da vidite, ovo skraćeni spisak na samo 15 fudbalera i nije se moglo od njih očekivati previše u ovom duelu. Međutim, ono što se desilo u nastavku susreta je, možemo slobodno reći, skoro pa za Ginisa, jer vrlo rijetko možete da dođete u priliku da na jednom susretu vidite čak 15 golova. Ipak Zabilo, kao što možete da vidite, u uvodnim trenucima nekoliko pokušaja da se naprave dobri kontranapadi i izgledalo je kao da će fudbaleri u plavim dresovima ipak imati dovoljno problema na ovom susretu. Sa brojem 8 ovdje Kontić pokušao da odigra za Miličkovića, nije to prošlo. Inače, u sastavu Mladosti ima nekoliko jako interesantnih igrača za reprezentaciju. Prije svega, jedan od njih je sa brojem 10, a to je Vojin Manojlović. Sjajna lopta za Sinišu Šunjevića. Šunjević sam ispred golmana, 1-0. Igrao se otprilike 7. minut. Mladost je došla do prednosti. Vojin Manojlović, standardni član u 17 reprezentacije. Sjajan centaršut. Šunjević, odličan prijem. Šunjević se također ranije pojavljivao nekim selektivnim utakmicama za generaciju 9-8, vidjeli ste, ima sjajnu lijevu nogu, odličan prijem, odlična i rutinska realizacija i Mladost vodi 1-0.
nula od ostalih igrača. Možemo reći da sa brojem 2 Aleksandar Milić, pozivam za posljednju akciju koja je bila vezana za Sarajevo, gdje je bio jako dobar, tako da ćemo i njega češće gledati u reprezentativnom dresu. A tu je još nekoliko igrača koji su bili ranije u taboru budućnosti, koji su jednostavno krenuli za boljom i značajnijom minutažom i prilikom da se nametnu eventualno čak i selektoru Borisu Ljutici. Tu prije svega mislim na Vladimira Radonjića, koji je od zimske pauze u sastavu Mladosti. Tu je također Lazar Vučinić sa brojem 9, koji je od ovog ljeta član Mladosti, kao i sa brojem 4 Lazar Vujošević. Naravno, tu ima još nekoliko standardnih igrača Mladosti iz prošle sezone, kao što je sa brojem 8 Mladen Kontić. A tu su još i, kažem, Šunjević, zatim lijevi bek Vuk Dragović. I praktično još sam ostao da kažem da je sa brojem 6 štoper Nikola Petrović. Ovdje Vladimir Žiga Radonjić do Kontića. Kontić sa loptom do Radonjića. Prilika za Radonjića. Dribling, međutim ovdje umjesto da udari loptu, udario je defanzivica Zabila. Lopta za Milana Bakića. Sjajna lopta, ali ne baš dobar prijem. A onda je Dragović uspio sve to uz Petrovića da zaustavi. Radonjić sa loptom. Lopta na lijevu stranu. Igra Mladost lijepo do noge. Po travi. Na tome insistira trener Marko Marković. Fudbaleri Mladosti imali su priliku i da se bolje upoznaju jedni sa drugima i da dobro i vrijedno treniraju. Imali su pripreme u trajanju od 7 dana na sjeveru Crne Gore, što će se i tekako isplatiti makar u ovom prvom meču. Evo ovdje vidite kako je Milić jako inteligentan i koristi svoju snagu i fizičke predispozicije. Vidjeli ste kako izgurao fudbalera Zabila van terena, a ovo je akcija već sa druge strane kada se Radonjić nije najbolje snašao. Petrović, dobar u ovoj defanzivnoj akciji. Vidite da ta posljednja linija Mladosti visoko stoji. Šunjević, njegov centar šut lijevom nogom, poklizao se golman Radulović, ali je imao sreću da lopta tapne tačno ispred njega, tako je da je uspio da interveniše, pa je ostalo 1-0. Za sada Mladost dominira, Zabilo bez pravog šuta ka golu, a jedini gol postigao je Šunjević, rekoh negdje u 7. minutu. Šunjević koji igra po lijevoj strani, evo vidite kako su se domišljati roditelji snalazili. Mora se priznati da su bili onako nesvakidašnji vremenski uslovi, odnosno nesvakidašnji za fudbalsku igru. Meč se igra u 11 sati. Gorila je dobro guma ova na pomoćnom terenu Mladosti, ali igračima Mladosti to nije smetalo. Ovdje vidjeli ste kako je Miličković otišao previše široko i tražio je dribling viška. Odmah je upozoren od strane trenera Markovića, to ne radi više. A ovdje Lazar Vučinić koristi svoju fizičku snagu i gradi loptu. Opet dobro kombinuju. Manojlović sada je prebacio težište igre. Odigrao glavom Kontić za Šunjevića. Šunjević, kažem, ima dominantnu lijevu nogu. Probao je da prodre po lijevoj strani, nije uspio. Onda izvodi korner koji je bio daleko od dobrog, tako da ostaje 1-0. Idemo dalje. Ovdje je Manojlović primio loptu koja nije bila dobro ispucana. Sada Radonjić nije došao u priliku da završi ovu akciju. Brani se nekako Zabilo. Dobar Kontić u defanzivi. Opet situacija da se Milić iskaže. Milić sve nosi van granice igrališta i loptu i rivalskog igrača, ali naravno sve u skladu sa fudbalskim pravilima. Sa brojem 6, Adnan Haverić pokušava da pronađe sa igrača nakon auta. Tamo je skočio Petrović, a neko izbacio loptu van granice igrališta. Fudbaleri Mladosti napravili su jedan interesantan potez pred početak novog šampionata, upravo na pripremama. Ošišali su se svi
na jedinicu, što bi se reklo, osim Ilića, tako da ih nije baš lako prepoznavati, pogotovo iz ovog ugla kamere. Ovdje Radonjić možda imao bolje rešenje da odigrao prvu loptu prema Manojloviću, a zatim Manojlović iz slobodnog udarca nije previše priprijetio Raduloviću, koji je naravno iskoristio da malo zadrži loptu i da sačuva snagu za svoje saigrače. Kažem, ekipa zabila se praktično okupila pred sami start šampionata. Ovdje Milić interveniše, tako da se ne može od njih očekivati da najbolji mogući način pariraju fudbalerima Mladosti. Odlično kombinuju Vujošević i Manojlović. Manojlović je sada prebacio loptu za Šunjevića. Tamo trči Kontić lijevo. Mali problemi pri prijemu u lijevom nogom. Onda pokušaj driblinga koji nije bio baš najbolji i oduzeta lopta. Ovdje je faul. Čini mi se Petrovića. Lopta za Zabilo. Plan Zabila, naravno jasan. Prije svega primiti što manje golova. Pokušati nešto više iz kontra napada. Daju im fudbaleri Mladosti priliku, obzirom gdje visoko stoje. Ali za sada Pavićević se nije mnogo mučio. Vučinić je odigrao lijepo za saigrača. Tamo je, čini mi se, Radonjić. Ovo je bio faul, definitivno. I sada još jednom Šunjević. Ali opet njegova lijeva noga nije dobra nakon prekida. Ovdje, čini mi se, Petrović probao da centrira, ali lopta je već izašla van granica igrališta. Jedan period igre kada Mlado zadovoljno ovom prednošću od 1-0, pokušao je doći do drugog gola. Nisu napravili dosta pametnih stvari, jednostavno imali su puno grešaka, prije svega prilikom završnog pasa. Evo i ovdje šansa, Radonjić preko gola. Ostaje 1-0 od 7. minuta, strelac Šunjević. Još jednom Radonjić, prilika je za Miličkovića, bio je offside. Kaže sudijska trojka, Ćalić, Mrgunović, Novaković. Naravno, zbog, kažem, nevjerovatnih vremenskih neuslova, morali su igrači na pauzu da se osvježe i odmore. I to je bio dobar, rekao bih, signal za trenera Markovića. Promijeni neke stvari u igri, prije svega da ukaže svojim igračima gdje bi mogli biti mane fudbalera Zabila i šta treba da koriste. Evo, pogledajte Vuka Dragovića, on takav šprint nije napravio za 20 minuta. Onda centaršut, stali su igrači Zabila, mislili su da je lopta prešla van granice igrališta. Žale se sudiji Ćaliću, a on upisuje drugi gol za Mladost. Bio je jako blizu, mogao je to naravno dobro da vidi. Pogledajte reakciju fudbalera Zabila, neki od njih su potpuno stali. To je iskoristio Miličković, lijepo se okrenuo i završio. Inače, radi se o igraču koji ima odličnu desnu nogu. Igra po desnoj strani napada. Jako je brz, stabilan hiter. I može donese i prevagu u nekim situacijama. Ovdje Manojlović odigrao petom. Bilo je to inteligentno, ali nije bilo najbolje precizno za Vujošević, ali onda je uspio da vrati loptu u svoj posjed. Ovdje Vučinić. Prilika za Kontića. Kontić je odigrao za Manojlovića. Manojlović ima priliku za 3-0. I to je bilo vrlo lako. I fudbaleri Mladosti praktično su u 21. i 23. minutu vrlo, vrlo lako dolazili do gola. Manojlović brani Radulović, onda nespretna intervencija igrača Zabila, poklonio ovaj gol Manojloviću i tu je već rješeno pitanje pobjednika ovog susreta. To je bio jedan patetičan pokušaj sa centra da se prevari Pavićević, koji je mogao slobodno da odspava ovu utakmicu, jer za njega barem u prvom poluvremenu nije bilo
ama baš nikakvog posla. Ovdje Kontić i Manojlović pokušao je dupli pas, onda Vujošević skreće pažnju svojom defanzivnom igrom, ali ovdje po desnoj strani caruje Aleksandar Milić. Vučinić za Vujoševića. Vujošević prebacuje težište igre jako precizno za Šunjevića. Prilika je to. Radonjić izblokira njegov udarac. Evo Dragovića. Dragović još jednom. Dobar centar šut. Nema Vučinića, nema ni hrabrosti Miličkovića da uskoči na ovu loptu i da pogodi za 4-0. Vujošević je stigao. Onda Manojlović. Kontić pokušava da igra sa Miličkovićem. Kontić gubi loptu. Ide kontratak Zabila, ali vrlo brzo je završeno. Da je Petrović probao sa distance, štoper. Ide odmah nazad u posljednju liniju odbrane. Onda Šunjević za Radonjića. Radonjić vrlo lako prolazi prvu prepreku. Centar šut brani Radulović na odbijenu loptu i uskočio Vučinić, ali nije imao previše vremena da reaguje i da je sprovede u mrežu. Kontić se dobro snalazi na sredini terena nakon ispucavanja igrača Zabila. Opet Radonjić. Opet Radonjić sa loptom. Bio je faul, prekršaj za Mladost. Kontić će pokušati. Lopta nije bila dobra, ostaje 3-0. Kažem, razlika u fizičkoj spremi sad već postaje evidentna. Pogledajte kako potez Milića, vidjeli ste kako je grudima odigrao za Manojlovića. A onda ovdje je šansa za Mladost. Vujošević lijepo ostavio za Šunjevića. Šunjević ima opaku ljevicu. Ostaje 3-0. Ovdje se Petrović borio sa fudbalerom Zabijela i izborio. Probali su upravo gosti da dođu do prednosti tako što su vrlo brzo odigrali ovaj slobodan udarac. Međutim, ni to se nije desilo. U situaciji 3-1 nisu dobro odigrali. Onda je Milić probao da povede novu akciju, ali ovdje je bio očigledno ofsajd Radonjića. Radonjić također jedan igrač koji je igrao selektivnu utakmicu 9-8, čak prvu koja je bila zakazana u srednjoj regiji. Na tom meču postigao čak i 2 gola, međutim i povrede i status koji nije bio najbolji u budućnosti jednostavno su ga, tako kažem, premistili u komšiluk u Mladost, ali očigledno se radi o igraču koji može napraviti višak. Ovdje Miličković za Šunjevića, kakav je to bio udarac i kakav je to bio gol. Za 4-0, topovski udarac Šunjevića iz prve, drop kick. Evo vidite, Miličković, ono što sam vam pričao ranije, jako, jako brz. A ovdje se dokazuje da ima odličan centaršut. Pogledajte kako je bila ta dobra lopta. Pala je jednom, niste vidjeli da je pala drugi put, ali vjerujte meni da jeste. I Šunjević za 4-0. I naravno izmjena u sastavu Zabila sa brojem 15 u igri Mileta Bulatović. Kažem, fudbaleri Zabila uopšte nisu na dobrom nivou fizičke spreme, a u sastavu Mladosti pucaju od samopouzdanja prije svega na tom planu. Vrlo teško opravdati nekoga za veliki ubjedljiv poraz, ali recimo da ima više aspekata ovdje. Ovdje je Manojlović probao lijevom, to nije najbolje uradio zato što jednostavno je dešnjak, ali naravno treba upisati pokušaj i želju da se napreduje na tom planu. Ovdje Milić u duelu sa igračem sa brojem 7 Zabila, Vukom Dragutinovićem, izbaci još jednom loptu u aut. Teško je pored Milića proći ovih dana, a da vas ne iznese u aut. A ovdje nova akcija Mladosti. Evo pogledajte, po 2-3 igrača Mladosti uvijek na svakoj lopti. Ne mora da znači da je dobro, ali u svakom slučaju pokazuje koliko su ubjedljivi fizički u odnosu na ekipu Zabila. Ovdje Manojlović nije želio prije svega da povridi rivalskog golmana, kojem je već dovoljno što je primio 4 gola. Da se noćića dobro.
Ovdje Vujošević, jako, jako stabilan na sredini terena, tačnog pasa bez izgubljene lopte. Miličković za Radonjića, koji se ljuti na sebe zašto nije pogodio iz neposredne blizine. Ovdje je Manojlović, pogledajte igrača Zabila koji ne mogu da izbace loptu praktično i na 30 metara od svog gola. I onda naravno da igrači Mladosti kao da imaju kontranapade. I to pri rezultatu 4-0. Ovdje je Kontić. Kontić, sjajna lopta za Miličkovića koji je previše oklijevao. Ovdje trebao da ide jače na ovu loptu i da šutne odmah. Ali odbranom se ovog puta istakao Lazar Radulović koji očekuje od svojih saigrača naravno nešto bolju i kvalitetniju igru i prije svega da se malo više bore, ali očigledno da snage ni za osnovnu borbu ovdje nema. Pogledajte igrače Mladosti, kažem, po trojica na jednog i onda moraju da dođu do lopte. Ovdje Miličković pogriješio, ali vratio loptu nakon što je bio bolji u duelu od Milana Bakića, a onda i pogriješio zato što je krenuo ovaj solo prodor koji nije previše obećavao. Manojlović odmah brzo izveo loptu, pa onda Šunjević odigrao za Kontić, odigrao za Šunjevića koji je šutirao, ali to daleko od toga da je bilo opet dobro. Šunjević izgleda svoju ljevicu mnogo bolje koristi u kaznenom prostoru rivala. Ovdje je bio ofsajd, tako da će biti lopta za Vujošević. Kontić. Kontić za Šunjevića. Šunjević opet ima priliku da centrira. Nije bilo dobro, ali Šunjević je već pogodio dva puta mrežu. Zabila, pa se možda i zasitio. Vučinić. Ovo je Vuk Dragović, lijevi bek. Sjajna prilika za Vučinića koji se odlično snašao, ali vidjeli ste da je lopta otišla nekih pola metra iznad prečke. Kontić sa loptom, nekoliko fudbalera Mladosti trči ka naprijed, fudbaleri Zabila stoje u mjestu uglavnom. Prolazi Radonjić kako želi, Radonjić, evo je bio penal. Ne da je bio čist kao suza, nego je bio ovako pravi primjer kako ne treba reagovati u kaznenom prostoru. Prosto nevjerovatna reakcija Nikole Vukotića. I penal za Milića. Milić, osim što je ozbiljan desni bek, pokazuje da je vrlo, vrlo siguran sa bijele tačke. I Aleksandar Aco Milić u 35. minutu dovodi Mladost do prednosti od 5-0. Međutim, vidjeli ste, fudbaleri Zabila praktično sa centra odmah izgubili loptu. Inače, taj kadar sa centra ćemo više puta da gledamo, a ovo je situacija za 6-0. Vladimir Žiga Radonjić konačno postiže gol. Evo, pogledamo tu akciju još jednom. Manojlović ovdje traži, čini mi se, Vučinića. Ovaj nije najbolje primio loptu. Odnosno, dodao je kako treba Radonjiću nemoćan Lazar Radulović. Kažem, ovaj kadar sa centra ćemo gledati neobično veliki broj puta. Ali, eto, želili smo da ispoštujemo sve norme za snimak ovakvog susreta, tako da ne zamjerite. Petrović ovdje za Vujoševića. Vujošević za Manojlovića. Onda lopta za Kontića. Tamo u lijevoj strani su Šunjević i Vuk Dragović. Sada je loptu Radonjić prihvatio. Centaršut bi trebao da uslijedi Dragovića. Dobra lopta! Kakvu šansu je promašio Vojin Manojlović. Inače, Manojlović je jedini igrač Mladosti koji nije bio na pripremama. I možda zbog toga imao malo lošiji učinak na ovom meču, a taj loši učinak otprilike 1-2-3 gole, 1-2-3 asistencije. Ali to ćete gledati u drugom poluvremenu.
Ja ću iskoristiti ovu priliku prije nego što krene ta serija golova mladosti da vam pročitam rezultati Kadetske lige Crne Gore odigrane prethodnog vikenda. Iskra Arsenal je 1-0 bilo. Pobjeda Iskre golom Jovanović, ako se ne varam, za 1-0. Sutiska je savladala Bokelj 7-1, bilo je 4-1 na poluvremenu. Mogren je bio bolje od Lovćena sa 1-0. Grbalj i Zeta igrali su 1-1 u Radanovićima. Mornar Budućnost 1-4, 0-2 polovrijeme, 1-4 kraj. Ovo je pokušaj Jovovića koji je ušao u drugom poluvremenu. Bilo je nekoliko promjena u jednom i drugom sastavu. Prije svega ušli su Spahić i Jovović u sastavu Mladosti. Radnički iz Berana protiv Berana, 1-1. Interesantno, 1-1. A ovo je gol Miličkovića za 7-0 nakon ove akcije dobre Mladosti. I Igalo je savladalo Petrovac 3-0. Mlado zabilo, gledate, a treba još reći da su Jezero i Rudar igrali bez golova 0-0. Da iskoristim priliku i da kažem rezultate Omladinske lige Crne Gore. Očigledno da se u Mladosti dobro radi. Mladost Cetinje 9-0. Sutiska Bokelj 6-4. Potpuno nevjerovatno kakvi rezultati, veliki broj golova. Mogren Berane 0-1. Ibar Budućnost 0-3. Dečić Bratstvo 4-1. Lovćen je savladao Jedinstvo 1-0. Kom Petrovac 1-3. Grbalj Mornar 3-1. I Zeta Rudar 5-1. Eto, saopštio sam sve rezultate Omladinske i Kadetske lige Crne Gore. Rekoh, svakog vikenda pokušat ćemo po jednu utakmicu makar, a probat ćemo da napravimo neki tempo i da imamo po jednu utakmicu i Kadetske i Omladinske lige na našem programu. Naravno, jedno su želje, drugo su mogućnosti, vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti. U tome, u svakom slučaju, želimo da afirmišemo prije svega mlade fudbalere, da im pokažemo da može da se igra fudbal i da može da se napreduje, a i da to isto tako neko prati, što je rijetkost u Crnoj Gori. Ovdje Milić po desnoj strani, vidite se lako oslobodio pratioca, onda je centrošut bio malo jači. Sa loptom Radonjić može da odigra za Mirka Jovovića. Inače i Radonjić i Jovović su igrali za Budućnost, a ovo je gol koji je postigao Miličković za 8-0. Igrao se otprilike 43. minut susreta. Evo, pogledajte ovdje. Ovo je dobar bio pokušaj Miličkovića glavom, onda se sjajno snašao i lijevom špicno. I lopta je završila iza Radulovića. Ovdje kombinuju Dragović, Kontić, Manojlović. Onda lopta na desnu stranu za brzonogog Miličkovića. Miličković centaršut za Jovovića. Prošao je Jovović, ima dobru lijevu nogu. Onda zamalo autogol, tražili su i penal. Bilo bi previše, pogotovo pri rezultatu 8-0. Lopta za Kontića. Kontić pokušava sa driblinzima. Kontić, pa Spahić, Radonjić. 9-0, Vojin Manojlović. Njegov drugi gol na ovom meču. Naravno, ukoliko se ja ne zabrojim, obzirom da ih je bilo mnogo, izvinjavam se, ali u svakom slučaju u prvom poluvremenu Šunjević za 1-0, Miličković za 2-0, Manojlović za 3-0, Šunjević za 4-0, Milić za 5-0, Radonjić za 6-0, Miličković za 7-0, Miličković za 8-0 i Manojlović za 9-0. Ovdje zamalo da Pavićević odbrani nešto, obzirom da nije imao posla. Visok, ogroman rezultat. Tempo kod Mladosti nije pao, iako su izvršili nekoliko izmjena. Sada lopta za Radonjića, koji se prečesto nalazi u offside situaciji. Evo ovaj moment kada je ušao Aleksandar Dabanović u taboru zabila i moram reći da većeg kadeta ja u životu nisam vidio. A ovo je interesantna situacija. Naime, pas u prostor Burića i najbolja prilika
na meču upravo za Dabanovića, ali sjajno intervenisao sa brojem 6 Nikola Petrović, tako da je ostalo 9-0. Evo, videli ste kako odmah od samog starta hoće lopta Dabanovića, ali evo vidite i ovde udario glavom, ali nije uspio da pogodi i da eventualno ublaži muke svoje ekipi, svojim saigračima. Vujošević, Manojlović, lijepo se okrenuo. Ide Manojlović ka kaznenom prostoru, nikoga praktično ne prati. Manojlović za Jovovića, njegov udarac. Radulović uz dosta muke prebacio preko prečke. Radonjić izlazi iz igre, još jedan bivši igrač budućnosti, Lazar Abrenović, ulazi u igru. Centar šut sa lijeve strane, čini se bio neki faul u napadu, tako da fudbaleri Zavila makar malo mogu da odahnu. Međutim, ne mogu nikako da prebace loptu dalje od 40 metara od svog gola. Kontić, Manojlović, prije toga Vujošević. Ušao je, čini mi se, sa brojem 17, Vučićević. E, sada je prilika, Spahić je probao lijevom nogom. Nije pogodio. Evo lopta preko centra, zahvaljujući Dabanoviću. Ali vidi se kod fudbalera Zabila da jednostavno još po ovako vrelom danu nisu mogli više. Rabrenović, pa Spahić probao petom, nije to prošlo. Sada Kontić, Kontić solo prodor, dobro je uklizao Rade Vojinović. Mirko Jovović sada. Prati ga Nemanja Nišić i dobro istrčao, ali niko od njegovih saigrača nije mogao da isprati to trčanje i taj pressing, tako da je trčao u praznu. Ovdje Vuk Dragović, malo problema, spetljao se, ali nije izgubio loptu. Jović za Vujoševića. Lopta tamo na lijevoj strani. Čini mi se da je bio tamo potpora sa brojem 13, a ovo je moment kada je ušao sa brojem 17 Lazar Vučićević u tim. Ovdje je Vujošević, pa Manojlović. Pokušaj da se uposli Spahić, dobro intervenisao Komatina. Da vidimo to još jednom. Pokušaj potpore nije bio najbolji, ali uzeo tu loptu. Naravno, svi žele da se upišu u listu strilaca, pogotovo kad je protivnik ovako nemoćan. A ovdje je sjajno probao Vujošević, brani Radulović, međutim. Sada ovdje previše igrača po metru kvadratnom da bi lopta mogla da prođe uopšte. Gužva kao u Delti vikendom. A ovo je pokušaj Petrovića glavom. Međutim, lopta je bila van granice igrališta. Već. Da vidimo sada novu akciju Mladosti. Ovo je nešto kao odbrane i navale. S tim što uvijek navale sa strane Mladosti, a odbrane sa strane Zabila. A Lazar Radulović kao na strelištu. Još jedan pokušaj Petrovića ovdje. Ipak nije mogao bolje. Jović u visokom presingu. Ostaje 9-0. Nije bilo nervoze kod fudbalera Zabila, oni su bili svjesni da su u ovom meču outsideri, a jednostavno kod ove generacije fudbalera Mladosti očigledno je da žele da se poštuju od strane rivala i od strane crnogorske fudbalske javnosti. Vidi se da su dobro radili na pripremama i da žele da se dokažu u konkurenciji, prije svega Sutjeske i budućnosti i Mornara.
Ovdje je prilika za Vujoševića, pored gola. Naravno i ekipe Zete. To su sve neke ekipe koje bi mogle da naprave dobar rezultat u ovoj sezoni. Vidjet ćemo i šta mogu ekipe sa sjevera Crne Gore, prije svega Radnički i Berane. Mada je najveći problem, naravno, što za većinu ekipa sa sjevera, što njihovi kadeti praktično već igraju ili su pri prvom timu, ili su, naravno, u omladincima. Ovdje je Vujošević, centar šut! Velika je to bila prilika. Ostaje 0-0. Traži čini mi se Spahić, loptu po travi, dobio je za udarac glavom i nije se dobro snašao. Rabrenović, Spahić. Ovdje je šansa bila za Jovovića da šutne, nije, a onda šut preko gola. Evo, konačno igrači zabila da dođu u malo duži kontakt s loptom i da pređu centar. Odličan je bio ovdje sa brojem 10 kapiten Vuk Burić. Lijepo je odigrao čak i ovo lijevom nogom za Haverića. Nije to prošlo. Sada Manojlović. Pas naprijed nije bio dobar, ali opet Manojlović. Ovog puta mnogo bolje. Ka Jovoviću. Jović, dobar centaršut lijevom. Ali čini se prejak za Spahića. Onda nije se najbolje snašao Spahić, tako da je zabilo. Moglo da odahne čitavih 5 sekundi. Toliko im otprilike treba da izgube loptu nakon što je izbace sa peterca. Petrović. Vidimo sada Manojlovića. Manojlović odigrao na desnu stranu. Tamo bi trebalo da je potpara. E, ovo je bila prilika za Rabrenovića, ali nije se najbolje snašao. I lopta odlazi preko prečke. Sada je jedan pas koji je bio malo teži za Vuka Burića. Tako da je ostalo i dalje 9-0. Nažalost, kažem, zabilo nikako da dođe ni do izglednije prilike, pa kamoli do počesnog gola. Ovdje je Dragović počeo da komplikuje. Naravno, odmah primio kritike od svog trenera. Pa onda loše izveo aut. Stavio probleme Petrovića, ali su se nekako snašli. Petrović je prije svega Pavićević, lopta do Vujoševića, onda nije bilo dobar pas za Manojlovića. Od strane Manojlovića, izvinjam se. Kontić za Dragovića. Dragović ne nalazi rešenje, vraća loptu nazad. Kontić za Vojina Manojlovića. Manojlović pokušao da pronađe saigrača, nije to prošlo, još jedan korner za ekipu zabila, ali prije kornera još jedno osvježenje za igrače. Kažem, bila je temperatura i oko 35. podioka kada su ovi momci igrali. Gužva u kaznenom prostoru. Momci se zabila nikako da izbace tu loptu iz kaznenog prostora. A ovo je prilika za novi centaršut. Nakon centaršuta šut glavom Spahića, koji nije bio najbolji. Tako da je opet prilika da se loptu ubaci u teren. Mada, kako to rade Zabilčani, možda i bolje da je ne vraćaju tamo negdje oko centra. Ovdje sad malo, naravno, onog terminskog futbala bez jasno postavljenih pozicija. Pri rezultatu 9-0, naravno, da se ne može očekivati ništa ozbiljniji. Ozbiljniji pristup, vidjeli ste ovdje, Dragović napravio jedan kriminalan start, zamalo da otkine nogu rivalu, što ne bi naravno trebalo da radi. A ovdje Vujošević ima snage da izbaci u prvi plan Rabrenovića. Rabrenović ima veliku šansu, šutira, brani Radulović, izbacuje loptu Komatina. Korner, Petrović glavom, 10-0. Otkako se bavim pozivom sportskog novinara, moram priznati, nikad nisam prisustvovao utakmici
u kojoj je neki fudbalski tim postigao dvocifren broj golova, a eto, za sve u životu postoji prvi put, pa i u profesiji kojom se bavim, tako da je potpuno nestvarno ovo kako je prebacio naš brojač golova sa 9 na 10. 10-0 nije greška. Za sve one koji su se sad uključili, ovo je snimak utakmice Kadetske lige Crne Gore između Mladosti i Zabila. Mladost je postigla 10 golova negdje do 65. minuta, igra se dva puta po 40 minuta. Ovdje Vojošević dao malo jači pas za Lazara Vučićevića. Kontić sa loptom para Brenović, pa Dragović, tamo sjajan pas za Mirka Jovića. Jović, dobar centaršut na prvu stativu, zakasnije Spahić. A evo Dabanovića, on ima dobru loptu i dobru nogu izgleda. Vidite kako je odigrao za Milana Bakića. Bakić pokušava da prođe, ali jako su timski nastrojeni fudbaleri Mladosti, vidite kako pomažu u svakoj situaciji. Kažem, uvijek je to 1, 2, 3 igrača na jednoj lopti. Ovdje je faul Manojlovićem, ali nastavlja se igra. I ono što je jako bitno, gladni su uspjeha, gladni su golova. Ne popuštaju protivniku, ne podcjenjuju ga, nego jednostavno žele da izraze u golovima kolika je razlika trenutna između ekipa Mladosti i Zabila. Ovdje Petrović još jednom jako ide. Lopta za Pavićevića. A on lagano odigrava za Vučićevića. Spahić lijepo odigrao za Manojlovića. Manojlović prolazi lagano, centaršut, Rabrenović. 11-0. Eto, za svakog igrača Mladosti po gol. Ako uzmemo koliko je fudbalera na terenu. Ovdje Spahić odigrao za Manojlovića. Manojlović koristi svoje fizičke predispozicije. Ubacio je lijevu ruku i lijevo rame ispred rivala. Ovaj ne može doći do lopte. Ara Brenović lijepo pogodio. Najbolji mogući ugao za kameru u ovom trenutku i za ovaj pogodak. Igrao se negdje otprilike 68. minut. 11-0 za Mladost protiv Zabila. Nisu se zustavili tu, naprotiv, tražili su još golova. Evo ovdje Vujošević jako lijepo prolazi, opet Vujošević sa loptom. Vujošević udarac, brani Radulović, lopta izbačena van kaznenog. Pa onda još jedna prilika za Mladost. Vujošević, špic, ulazi lopta u gol. 12-0, tuce golova u mreži Zabila. Evo, da pogledamo to još jednom. Vujošević nekako se okrenuo, sjajno se snašao, izbjegao čak i taj blok. I ova odbrana Radulovića nije bila dovoljna da se spriječi pogodak. 12-0, kažem, negdje 69. i 70. minut igre. Na starom aerodromu. Vujošević opet sa loptom za Manojlovića. Tamo po desnoj strani žestoka promaja u odbrani Zabila, odnosno po lijevoj strani odbrane. A ovo je prilika velika bila za Rabrenovića, koji nije pogodio, tačnije odbranio je Radulović. Onda još jedna šansa za Mladost. Manojlović, ej, gol Spahića za 13-0. Eto, imaju snagi da se raduju momci Mladosti. Evo da pogledamo to još jednom. Manojlović. Krenuo možda i onda zatrese mrežu. Spahić onda lagano sa metar dva. Pogledajte kako se ovdje žali Manojlović. Tačnije Kontić na Manojlovića. Zašto mu nije odigrao loptu ili pustio. Ali mislim da je to nepotrebno objašnjavati u ovom trenutku. 13-0, kažem, prešli smo na terminski fudbal, u kojem se opet bolje snalazi Mladost.
Kontić, Vujošević, proboj za Spahića, čini se prva greška Vujoševića. Manojlović lijepo na desnu stranu. Manojlović opet za Vujoševića, tačnije tamo je bio sa brojem 17 Vučićević za Vujoševića. A ovdje sudija prekida igru zato što je fudbaler zabila povrijeđen. I čudo je da nema kod fudbalera zabila više grčeva. U međuvremenu korner sa lijeve strane i gol Vučićevića za 14-0. Igrao se 73. ili 4. minut. Vučićević je pogodio nakon ovog kornera. Kontić čini mi se izveo. Golman Radulović je napucao Petrovića loptom, a Vučićević pogodio oštro po travi. 14-0 i fudbaleri Mladosti i dalje imaju snage da napadaju i prije svega da proslavljaju ove golove. Još jedna akcija Vučićevića. Pogledajte, samo fudbalera zabila, nemaju snage ni da izbace tu loptu. A onda i fudbaleri Mladosti griješe. Vučićeviću pobjegla lopta ispod noge. Ostaje 14-0. Ovdje Vučićević ispravlja svoju grešku, ali onda opet griješi. Petrović traži rješenje. Manojlović i dalje na sredini terena. Lopta Kontića, Kontić za Spahića, Spahić asistencija. E, lagano je to, naravno, kad rival ne može putem, što bi rekao naš narod. I onda i 15-0 na meču između Mladosti i Zabila. Da rezimiramo, u 7. minutu je bilo 1-0, Zabila se držalo sve do 20. minuta kada Mladost postiže i drugi gol. Nakon toga fudbalska igra Mačke i Miša, fudbaleri Zabila nisu mogli apsolutno fizički da pariraju, da ne pominjemo naravno sve ostale kvalitete, a Mladost željna svega, željna uspjeha i konačne pobjede od 15-0 protiv ekipe Zabila. Najteži posao, vjerovatno imali su delegat i glavni sudije kada su popisivali ove golove i pravili izvještaje. Ono što će naravno prije svega pokazati vrijeme, to su naredni dueli. Vrlo brzo se igra, već narednog vikenda drugo kolo, onda vanredno kolo sljedeće srijede, a onda u subotu ili nedjelju, praktično u četvrtom kolu, možemo očekujemo i veliki derbi između Budućnosti i Mladosti, tako da ćemo vidjeti naravno ove dvije ekipe još jednom, tačnije Mladost još jednom na dijelu najvjerovatniji. U svakom slučaju i jedni i drugi imaju dosta toga da pokažu, prije svega Zabilo da je ovo bio samo jedan loš dan na samom startu sezone, da će fizički pokušati se podignu. Sa druge strane vidjet ćemo da li Mladost može da postiže dvocifrene rezultate protiv ostalih rivala. Ovdje su imali čak šansu i da postignu još neki gol. Vujošević se malo igrao sa ovom loptom. Onda Vučićević, još jedan korner i lopta koja je završila u gol autu. Sad će vrlo brzo i kraj ovog susreta i naš snimak, kažem, pratiti dalje program televizije 777, zato što ćemo vam prikazivati utakmice kadetske i omladinske lige. Naravno, ustalit ćemo i taj termin, obavještavati nas kroz naše programske forme upravo o tome, a mi ćemo naravno pričati i o fudbalu u mlađim kategorijama kroz prizmu trenera, pokušavat ćemo kroz gostovanja
raznih futbolskih radnika da jednostavno ukažemo koliko je jako bitno da se u ovom periodu mladi futbaleri razviju na pravi način, da se prije svega i kroz edukaciju van terena usmjeravaju kako treba, naravno, i kako treba unaprijediti njihove futbolske talente. Kažem, ovaj rezultat izgleda potpuno nestvarno na samom startu sezone, ali tako je bilo i tako će ostati zapisano. Eto, moje ime je Vlado Perović, vi ste gledali izvještaj sa prvog kola Kadetske lige Crne Gore u fudbalu između Mladosti i Zabila na kraju 15-0. Ostanite i dalje uz program televizije 777. Sad bi imali.